Dok su takmičari pripremali tajne sastojke, oni koji se nakon sinoćnjeg koncerta grupe Riblja čorba nisu uspavali, tokom pre podneva u Kaću su mogli da degustiraju domaću rakiju, peciva, ali i fine suhomesnate proizvode, kao i da kupe domaće radinosti. Prvo je krenulo takmičenje u topljenju domaćih čvaraka. Stručni žiri i sa naučnog instituta za prehrambene tehnologije je prisutan i oni će ocenjivati ishod takmičenja. Inače, paralelno sa ovom manifestacijom ovde, kao što vidite kod nas, takmičenjem to utopljenje domaćih čvaraka, održava se i mini sajam prehrambenih proizvoda, meda, vina i sličnog. Prvi čvarak fest u Kaću otvorio je potpredsjednik vlade Vojvodine Boris Barjaktarović. Iznenadilo me ovaj veliki broj takmičara došao i ja kažem, iskreno se nadam da ćemo imati adekvatnu podršku i dogodine da praktično ova manifestacija mora postati tradicionalna. Bilo šteta da ovakav jedan običaj ne bude na adekvatan način isplaćen. Dobar dan. Dobar dan. Pa nisu čvarci? Ne, Kajgana. Otkud to? Sombora. Jel? Spukovca kod Sombora. Pa sjajno. Pa će to moći se degustirati? Moći, hoće, evo sad sam još malo da se završi, deli se u Lepinju i slobodno. Ko hoće, može probati. Jel ide Kajgan u čvarki? Pa kako da ne? Važno je učestovati. Na ovakvim manifestacijama pobednik nije važan. Svi su čvarci lepi. Nemalo. Kao i žene. Sve su lepe, ali nijanse odluči. Pa kakvi god da budu, da li će biti pobednički ili neće, ali važno da budu ukusni i lepi. Sve treba. Volja, materijal, ambijent, malo rakije, lepinje, piva. Za titulu najukusnijeg čvarka nadmetalo se oko 50 ekipa, a krajnji sud dao je stručni žiri sa Naučnog instituta za prehrambene tehnologije. Ovo je prva ovakva manifestacija u Kaću, s obzirom na posvećenost i odziv takmičara, organizatori veruju da će prerasti u tradiciju.